Hristos vaskrse, braćo i sestre. Kažu istoričari, kada je ruski narod, kao nezabožački narod tada u to vremenu, na čelu sa svojim carem velikim Vladimirom, hteo da promeni svoju staru nezabožačku veru, verom hrišćanskom, jer su tada uvideli da je hrišćanstvo vera iznad svih drugih vera. Da to nije religija, nego da je to sveto otkrivenje koje je Bog otkrio ljudima. I kada došli do toga saznanja, tadašnji ruski dvor je izabrao nekoliko delegata i poslao ih u razne crkve da posete i da vide koju veru hrišćansku da prime, iz kojih velikih gradova toga vremena. Posetili su Rim i druge krajeve, na kraju su došli u Carigrad. Ne znamo tačno koji je to dan bio. Kada su prisustvovali liturgiji u Carigradu, u Svetoj Sofiji, slavnoj crkvi, koja je, nažalost, danas džamija, istina ne služi kao džamija, služila je nekada, preobraćena od pravoslavne crkve, nego kao muzej. Kada su čuli, kada su vidjeli tu veliku svetinju koja je blistala lepotom, lepim freskama, kada su prisustvovali predivnom bogosluženju i horovima sličnim današnjem horu koji smo i mi danas čuli, bili su izvan sebe. Nisu znali gde se nalaze, da li na nebu ili na zemlji. Toliko je liturgija bila svečana. I kada su se vratili u Moskvu, u Kijevo tada upravo, današnje Kijevo, tada su rekli gde su sve bili i šta su se vidjeli, i onda su kazali svoj utisak iz prisustva bogosluženju u Svetoj Sofiji u Carigradu. I ponovili su, naglašavali, nismo znali gde se nalazimo, da li na nebu ili na zemlji. Braćo i sestre, današnja sveta liturgija je slična toj liturgiji kao i što je svaka liturgija jedno nebesko, zemaljsko i nebesko služenje Bogu. I danas smo se mi osjetili duhovno uzvišenim i zadovoljnim, gledajući ove svete freske, svete linkove koje smo danas osvetili, koji su krasili ovaj sveti hram. A ovi likovi koje vidimo nisu samo slike, braćo i sestre. To su simboli njihovoga prisustva u ovome svetom hramu. I da znate, kada god dođete u ovaj sveti hram, na bogosluženje, na svetu liturgiju, da ste došli u sabor svetih ugodnika Božijih. I bez obzira da li bili samo mali broj ili veliki broj kao danas, ovi sveti likovi koje gledamo učestvuju u našem zajedničkom služenju Bogu i Spasitelju našem. I ne samo ovde, nego to treba da znamo, da nikada mi nismo sami. Uvijek smo pred očima nečijim, pre svega Božijim, koji nas gleda i vidi, ne samo naša dela. Bog zna i naše misli, tajne srca naših. Zato, kao što treba da vodimo računa kako, šta činimo i da uvijek činimo dobra hrišćanska i evanđelska dela
Tako treba da vodimo mnogo brige i računa kako i šta mislimo. Jer ono što mislimo, ono o čemu razmišljamo, to i ostvarujemo u životu. Dela nas nisu ništa drugo, nego ostvarenje naših misli. A Bog vidi i gleda i naše misli i sudi o tome i što činimo i kako mislimo. I zato nas crkva uvijek poziva da uvijek imamo sve te misli u našim srcima. Da uvijek razmišljamo pre svega o onome koji nas je poslao u ovaj svet. Da razmišljamo o sebi, ko smo, šta smo. Otkuda smo ovde i kuda to putujemo, kuda to idemo. U ovome svetu, braćo i sestre, nema ništa slučajno. Sve je smišljeno. I Bog je čovjeku dao razum, samo čovjeku. Životinjima je dao instinkt, da se vladaju po instinktu. A nama ljudima Bog je dao razum, da razmišljamo o svemu i da se opredeljujemo. Od toga zavisi naša i ovozemaljska i večna sudbina. Zašto se opredelimo? Koji put da izaberemo? U ovome svetu i životu postoje mnogobrojni putevi, mnogobrojne staze, ali samo jedan put je Božji put. To je Hristov put, evanđelski put, put naše svete pravoslavne crkve. I onaj koji je rekao za sebe, to je samo Gospod Spasitelj naš Hristos, ja sam put i istina i život. I time nas je sve pozvao da idemo njegovim putem, njegovom stazom. Jer je njegov put vodi nas Bogu, vodi nas istini, vodi nas samima sebi. I Gospod želi da se opredelimo za put njegov i da put vođemo njegovim putem. I kažem, ovi likovi koji su tu, uvek su sa nama. Evo Bogu hvala, danas smo osvetili ove divne, čudesne likove, prizvali blagodat Božju na ovaj sveti hram i na sve vas i na sve koji ulaze sa verom, nadom i ljubavlju u predivnu svetinju koje smo danas prisutni ovde. Evo danas smo se, braćo i sestre, povodom ovih osvećenja ovih svetih likova sabrali. I to je veliki dan za sve nas. U ovome svetome skupu, blagodatno i blagoslovenom, je radost, naša velika radost, pogotovo ovaj sveti dan Hristovog vaskrsenja. Ali kada se uvijek skupimo na ovakvi skup, to je skup koji Duh Sveti nas sabira i okuplja, znajmo da je velika radost naša, ali ne samo naša. I Gospod se raduje kada se narod njegov, kršteni narod njegov, koji nose lik Božji u sebi, u kojima počiva blagodat Božija, koji smo primili svetim krštenjem. Zato crkva naglašava posebno značaj krštenja i priziva sve rođene da se oblagodate blagodaću krštenja, blagodaću Duha Svetoga, koji nas osvećuje, prosvećuje, oslobađa svega onoga nasleđenoga i pomaže nam da činimo dela Božija, da slavimo Boga. To je naša radost, to je naš život koji Gospod želi
ali isto vreme i radost Božija. I Gospod se raduje kada se saberemo u svete hramove njegove. Raduje se i naši sveti ugodnici iz roda našega. Napomenuo smo svetoga Savu, najvećeg sina srpskog naroda, kojega srpska majka rodila, koji nam je postavio početak i države, i crkve, i svega onoga dobrodeljnog i svetog u našoj istoriji, našoj kulturi. I ne samo sveti Sava, nego i svi sveti ugodnici Božiji iz roda našega, roda hrišćanskoga. I Gospod se raduje kada vide narod njegov dolazi u domove njegove. A crkva nije ništa drugo, braćo i sestre, nego dom Božiji. I kada se nađemo u nju, znajte da smo u domu Božijem, pod okriljem Božijim, a imali veće radosti i veće časti nego biti u domu Božijem. Vjerujem da mnogi ljudi kojima se da prilika da posjete carske domove, da im to ostaje zapamćeno za čitav njihov život i pričaju da su posjetili cara ili kralja ili ne znam koga u domu njegovom. To je predmet priče čitavog njihovog života. A šta je tek veliko kada smo u domu Božijem? U domu gde su i carevi i ostali sluge Božije. A kada se nađemo u domu Božijem, onda smo u domu Oca našega. I Gospod se raduje, zato nas i crkva poziva da što češće budemo u domu Božijem. I kad izlazimo iz njega, znajte da izlazimo obogaćeni duhovnim bogatstvom, koje je mnogo važnije i veće nego sva bogatstva ovoga sveta. Jer sve ovo što je na svetu, to mi nalazimo ovdje, to nama služi i pomaže da u svemu tome vidimo prst i dar Božiji. I to sve i ostavljamo jednoga dana. Jer ništa nismo ni donijeli sa sobom kada smo se rodili i pojavili u ovom životu. I to sve i ostavljamo. Ali nešto nosimo što je naše i nikada ne otuđivo od nas, a to je dela naša, braćo i sestre. Nosimo ono što smo zaslužili u svome životu, ono što čeka naš Jova Zmaj, na divnoj pesmi kaže, kada čovjek umre, ništa sobom ne ponese, nego pravedna, nego bere ruke svoje i pravedna dela svoja. To je ono što je naše. Sve drugo nije naše. Sve drugo nam je poslužilo i mi smo se služili, to smo zatekli, time se koristili i ostavljamo to sve, ali odlazimo sa vrlinama ljudskim, hrišćanskim, evanđelskim i ono po čemu će nas Gospod poznati i priznati za svoje. Po delima. Mi pripadamo hrišćanskoj, narodu hrišćanskome. Mnogo puta umemo da se pohvalimo. Ja sam hrišćanin. Ja verujem u Boga. Ali ne treba zaboraviti da i đavo veruje. Veruje, kaže se u Evanđelju, i drhće. Zašto drhće? Jer nema ljubav prema Bogu i prema čoveku, kao onome što je Bog najsavršenije stvorio. A čovek ima veru i ljubav. Ali nije sva naša vera, braćo i sestre, u tome da kažemo ja verujem. Ili mnogi naši Srbi kažu ja slavim slavu. A mnogi smatraju da to što slave svoju slavu, pozovu svoje prijatelje, svoje goste, dobro se počaste, pa se možda i mnogi i ne sete
koji je to dan, zašto je to dan slave, zašto ga ta porodica slavi kao svoga zaštitnika i pokrovitelja doma. Jer to je lep običaj, naš srpski običaj, drugi narodi slave imendan. A mi kao i svaki hram koji je posvećen Presvetoj Bogorodici, a naši domovi su posvećeni našim krsnim slavama. Tako da svaki dom naš ima svoga zaštitnika, Svetoga Nikolu, Svetoga Georgija, Svetog Jovana Krstitelja i mnoge druge svetelje. I to je zaista opravdanje naše slave, jer su naši domovi, kako to veli apostol, male crkve, domaće crkve. To je Sveti Sava nam naložio, Sveti Sava je to, Sveto Save je počelo da se slavi slava, ali kao porodica i kao dom, kao mala domaća crkva. I treba da činimo sve da zaista i budemo domaća crkva. Crkva sa svojom ikonom, crkva sa kandilom, crkva sa molitvenikom, gde porodica, ako ne svako večer i svako jutro, ali uoči praznika i nedelje, treba da stane pred lik svoga svetitelja i da se zajednički Bogu pomole iz molitvenika ili onoliko molitava koliko znaju da kažu i da time pokažu da smo zaista domaća crkva. Eto, to treba da znamo, a kada znamo to treba i da činimo, jer je jedno znati, a drugo činiti i delati. Naša vera nije ni filosofija, braćo i sestre, niti neki etički sistem. Naša vera je život po Bogu. Život po ugledu na svete ugodnike njegove. Život koji sledi svetima u način života. Zato je Gospod kaže, reči moje su, duh su i život su, ne samo misao. Mora vera da obuhvati celoga čovjeka, i um, i srce. Samo ono znanje koje se iz uma smesti u naše srce, to je ono znanje korisno koje nam koristi, koje nam pomaže da izgradimo lik Božji koji je u nama, koga nosimo i po čemu će nas Gospod poznati i priznati. Eto, drag mi da vam to kažem, da nas na divni vaskršnji dan, braćo i sestre. Kažem vaskršnji, kada slavimo naš najveći praznik, najveći događaj koji se ikada desio i događaj koji predstavlja krunu i suštinu svega onoga što je Gospod Hristos činio u toku svoga života. Jeste divan je praznik Božić, slavimo njegovo rođenje, obujavljenje i druge praznike, ali bez Vaskrsa Hristovoga, bez Golgote njegove, koje je krunisano vaskrsenjem njegovim, sve bi bilo prazno, besmisleno, da nije vaskrsenje. Vaskrsenjem svojim Gospod je krunisao svoje delo i pokazao svima nama naše vaskrsenje. Njegovo vaskrsenje jeste osnov i temelj i zalog našeg vaskrsenja. To svaki hrišćanin treba da zna. I kada to zna, onda mora da zna i to da sve što se dešava nama u životu, bilo da patimo, stradamo, ono što nažalost i najčešće biva, ali iako stradamo, da treba da znamo da je stradao i naš Gospod. I to najvećim stradanjem. Stradao je raspećem na Golgoti, na krstu, od ljudi i od onih, i od satane koji je delovao kroz ljude. Nikada ljudi ne bi činili neka dela, da ih zato ne gura i ne unušava misli satana, đavo, naš neprijatelj od ishodi. I treba da znamo i to, kada činimo takva dela, mi ostvarujemo volju
onoga koji je protiv Boga i protiv nas. I zato treba uvijek da se suprotstavimo dobrim željama i dobrim svetim delima, onome koje nas goni i tera da činimo nešto što Bogu nije ugodno. Dakle, Vaskrsenje Hristovo i Vaskrs je praznik koji slavimo njegovo Vaskrsenje, ali i naše Vaskrsenje. I u to ne treba nikada ni sumnjati. Mi koji se bavimo i zemljoradnjom znamo kada sejemo pšenicu i drugu u sebe. Ako to zrno, to kaže apostol, ne umre, no samo jedno ostane. Ako umre, odnosno ako se raspadne, nosi klicu života. I mi svi nosimo klicu večno besmrtnog života. I ako umremo, za nas smrt nije ništa drugo nego prelaz iz ovoga života u drugi besmrtni večni život. To je naš život za koji se ti apostol Pavle, a kad kažem apostol Pavle, treba da znamo da je to bio najpre veliki gonitelj Hrista i crkve njegove. I kada je pošao u Antiohiju da i tamo goni i u tamnice predaje hrišćane, vaskrsli Gospod mu se javio sa rečima: Savle, Savle, zašto mu goniš? A on ga pita: Gospoda, posjeti mi, ja sam Hristos koga ti goniš. On je gonio hrišćane, a ne Hrista, ali je Hristos u hrišćanima. I otuda, onda kada stradamo za ime Hristovo i nosimo krst Hristovo, a isto tako nosimo i zalog vaskrsenja našega. Dakle, kad zrno osejano istruli, onda iz njega se javi novi život. Slično biva i sa našim telima. Vraćamo se u zemlju od koje smo i postali, ali ne ostajemo u zemlji, kao što je Gospod nije ostao u grobu svome, nego je treći dan vaskrsnuo. Time je Gospod kazao i naše vaskrsenje. Ta misao, to saznanje, braćo i sestre, neka uvijek bude prisutno u vašem životu. Hristos nije došao radi sebe i da se rodi, da je pokazao slavu svoju. Došao da nam pokaže da smo stvoreni za besmrtnost, ne za smrt. A to mi pokazujemo, znate, čitava svog života mi se borimo kada dođe bolest, trčimo lekaru, tražimo banje, tražimo leka, zato što je u prirodi našoj da večno živimo. I tu, taj naglo za životom, to je Gospod usadio u nas i Gospod je pokazao da to zaista besmrtna bića. Zato da se potrudimo sa životom, da živimo kako nas Gospod uči, kako nas crkva sveta uči, naša majka, brižna majka, u kojoj je uvek Gospod naš Hristos. A šta je crkva nego Hristos produžen da živi iz veka u veka u nama i sa nama? To je crkva. I sve što se dešava u crkvi čini se Gospodom Hristom i Duhom Svetim. Evo danas smo bili prisutni na liturgiji, to se pričestili mnogi, čime telom i krvlju Hristovom. Ko to čini da hleb osvećen blagodaću Božjom i Hristom postane telo njegovo? Hristos živi i uvek prisutni u nama i u crkvi njegovoj. To da nikada ne posumnjamo i da znamo uvek kada primamo pričest, da primamo samoga Gospoda na način koji je dostupan nama u našoj prirodi, da ga primimo i da budemo ljudi sa njim. Zato neka je blagosloven današnji dan, dan velikoga praznika, dan Vaskrsenja Hristovoga, dan naša najveće radosti. Neka je blagosloveno i naše sabranje danas ovdje. Ovdje danas znamo da živimo mi Srbi, braća Rumuni i braća
vas, naša braća draga. Mi smo si narod Božji. U crkvi nije bitno ko kome narodu pripada. Bitno je kakvi smo kao ljudi. Da li u nama ima vere Gospoda, da li u nama, da li činimo dela kojima se Gospod raduje, da li imamo ljubav jedni prema drugome. To će nas Gospod pitati, a ne kome narodu pripadamo. Nekom narodu pripadamo, a u suštini svi smo mi potomci Adamovi. Od jednoga čovjeka, kako veruje, kako Biblija uči. A Gospod nas poziva da ljubimo jedni druge, ne pitajući ko su ni šta su. Zar je to važno kome narodu ko pripada? Pripada da li veruje u Gospoda, da li čini dela Božija, da li ljubi bližnje. I ne samo bližnje. Gospod nas poziva da ljubimo i neprijatelje naše. To samo hrišćani mogu. A budući da živimo zajedno, da smo zajedno članovi crkve Hristove, ono što je najvažnije, najbitnije, ono što smo primili blagodat Božiju, primili Hrista u sebe, primili blagodat crkve, to je ono što nas čini ljudima, a ne kome narodu pripadamo. Najbitnije je da pripadamo Hristu i crkvi njegovoj. Pa ne samo da volimo tu da zajednički živimo, nego da volimo one daleke Irance, pre svega hrišćane, i Arape, i ne znam koga, sve druge narode, jer su to braća naša, po Hristu, po veri, po crkvi našoj. To je bitno i važno. I Gospod želi da tu ljubav imamo, da jedni drugo tako ljubimo, da tako slavimo Boga i proslavimo onoga ko nas je poslao i sve, da ovdje živimo. Ne zaboraviš nikada da mera naše ljubavi jedni prema drugima jeste mera Božije ljubavi prema nama. Samo onoliko koliko ljubimo svoje bližnje, toliko je Bog ljubi nas. I koliko opraštamo svojim bližnjima, toliko i Bog nam oprašta. I ne samo to, mi čitamo molitvu Gospodnju, tamo se molimo, oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Ali time ne izričemo sud sebi, da nam Bog oprašta koliko drugima opraštamo. Ako to ne činimo, mi smo umjesto blagoslova izazvali sud Božji i sami sebe osudili. Zato, braćo i sestre, umjesto svađe, umjesto mržnje, umjesto neke odanosti, bez obzira kojoj naciji, ljubimo jedni druge. Svi mi nosimo lik Božji. Za sve nas je Gospod Hristos postradao, za sve nas je i vaskrsao i dao nam sebe, da nas jedini ujedini, pre svega među nama samima, a zatim i sa Bogom našim živim i uvek prisutnim u našem životu.